Draga braćo i sestre, drage vjernici, mi često se u svome životu bojimo priznati grijehe. Bojimo se Bogu dati svoju grešnost. A Bog nas na to upravo poziva. Isus je rekao, nisam ja došao zbog pravednih, nego zbog grešnika. Isus kaže, ne treba zdravima liječnik, nego bolesnima. I doista, ljudi koji su zdravi, oni ne znaju nekad što bi sa svojim životom. A ljudi koji su bolesni imaju samo jednu želju da ozdrave. Tako danas često u crkvi bude da oni koji su bez grijeha ne mogu prepoznati one koji su u grijehu i ne mogu ih shvatiti. Ali mi smo pozvani upravo takvima i propovijedati i takve vraćati na Božji put. Jedna takva svetica je Marija Magdalena. Zapravo kad nju promatramo, vidjet ćemo da je cijeli njezin život bio u grijehu dok se Isus nije pojavio. Ali kad se Isus pojavio, ona zapravo ljubi Isusa beskrajno. Ona je zaljubljena u njega. Ali ona je priznala svoju grešnost. I zapravo svaka slika koju predstavlja danas moderna umjetnost ili bilo koja umjetnost Mariju Magdalenu kao sveticu, ona je uvijek na podu, dira svojim licem zemlju i dira Isusove noge. U figurativnom smislu to znači ona je počela iz prašine svoj život. Ona je počela od dna. Bog je zahvatio dno njezina bića i njezinog života i tako je mogla doći do obraćenja. Mi se volimo mnogi hvaliti svojim uspjesima. Kad uđete u neki školovani ljudi u kuću, oni imaju većinom portret. Neko mi napravio portret i oni su zapravo uvijek lijepo naslikani, sjede, iza njih su knjige. Nitko nije od njih predstavljen da je u prašini i da dira nečije noge. Kao što je Marija Magdalena skoro na svakom portretu tako predstavljena. Ona zapravo dira prašinu, ona je u glibu, ali ta jedna noga Isusova, uz koju uvijek ona predstavljena, zapravo ona dira Božje milosrđe. Upravo je Bog i Božje milosrđe podižu iz prašine. Evo, to je to vrijeme kada moramo prepoznati svoju prašinu, kada se moramo posuti prašinom i pepelom, kada smo na dnu. Tek tada Bog dolazi u naš život i svojim nas milosrđem podiže riječima, ja te ne osuđujem, idi, ali ne griješi više. Evo, to je ta lijepa slika koju možemo naučiti iz života Marije Magdalene. Bila je na dnu grijeha, ali je bila i u visinama ljubavi, kako rijetko koji čovjek može doći. A upravo to je Isus učinio.